Dobar dan, dobrodošli u novu emisiju HTV-a Zelena linija. Bioraznolikost, raznolikost svih živih bića na našemu planetu smanjuje se zabrinjavajućom brzinom i to najviše zbog ljudskih aktivnosti, poput prenamjene zemljišta, onečišćenja i klimatskih promjena. Istodobno potreba za održivom proizvodnjom hrane, prehrambenom i sjemenarskom neovisnošću postaju sve važniji ciljevi koji se mogu ostvariti kroz ekološku poljoprivredu. Međimurska udruga Bio vrt u skladu s prirodom upravo se bavi tim ciljevima, pa danas stoga ugošćujemo predsjednicu udruge Bio vrt u skladu s prirodom Silviju Kolar-Fodor. Dobar dan. I Dijanu Posedi, djelatnicu udruge Bio vrt u skladu s prirodom. Evo, povod zapravo ovo vašeg gostovanja je da je završio 6. projekt Očuvajmo bioraznolikost u školskome vrtu. Pa malo objasnimo što je to bioraznolikost i zašto bi nam trebala biti bitna. Pa eto, znači udruga već godinama provodi razne edukativne projekte u suradnji sa školama u Međimurju i to znači vezano uz edukaciju izvan institucionalni odgoju i obrazovanju. Svake godine imamo neku drugu temu i naglašavamo edukaciju, a opet važno za očuvanje okoliša. Ove godine smo odlučili upravo na bioraznolikost i to u više kategorija. Znači ove godine učenici su učili koliko je bitna bioraznolikost i kao raznolikost između svih živih bića na ovom planetu, ali i unutar vrsta i unutar same genetike unutar vrsta. Znači imamo bioraznolikost na više razina. Isto tako smo onda i učili sukladno tome i očuvanju starinskih sorti kao jedan vid očuvanju bioraznolikosti, ali i isto tako potrebi očuvanja staništa, potrebi očuvanja korisnih kukaca i svega zapravo što je ugroženo sa našim djelovanjem. Dobro, tu imamo 5 bočica, u svima je grah, međutim, možete objasniti? Da, eto, međutim, evo, grah je možda jedan od najljepših primjera uz rajčice. Koliko zapravo u samoj poljoprivredi je bioraznolikost uzbudljiva. Pa imamo, evo, inače u banci sjemena udruge Bio vrt imamo preko 150 sorti mahunarki. Tako da je ovo mini predložak. Ali evo, znači možete vidjeti da zapravo među mahunarkama postoji ne samo razlika između onih klasičnih vrsta američkog podrijetla i azijskog. Evo, ovo je tu, znači ovo je američka sorta graha podrijetlom, a ovo je recimo vignesu mahunarke podrijetlom iz Azije, ali među njima postoji toliko razlika u obliku samog zrna, ali to nije sve. Znači, mi imamo visoke, niske mahunarke. Znači, svaka od njih ima različiti nutritivni sastav. Svaka od njih različito je otporna na neke vremenske uvjete. Pa tako recimo ova godina... To je zapravo odgovor zašto nam trebaju ta upravo to. Da, znači, u vremenu klimatskih promjena. Upravo to. Znači, ove godine imali smo jako kišno proljeće koje izrazito pogoduje američkim tipovima mahunarke. One su bile prekrasne na vrtu, dok ove azijske su čekale. Azijske ne vole vrućine. Sad kada imamo drugu polovicu ljeta koja je postala jako vruća, sad azijske caruju. Mi zapravo na početku godine ne znamo što će biti, pa uvijek sadimo i jednu i drugu sortu. Ali upravo zahvaljujući ovoj raznolikosti, što god da se dogodi, kakva god da je godina, uvijek imamo urod. Tako je, i treba biti uporan, a ne špricati pesticidima, je samo 2-3 puta izaći na polje i to je to. Dijana, evo u sklopu projekta izdali ste ovu brošuru i edukativnu igru. Što je sadržaj toga i koje su to poruke koje ste htjeli zapravo prenijeti djeci? Znači, čuvajmo bioraznolikost, znači kako se poznati sa korisnim kukcima koji su u našem vrtu i kako njima pomoći u njihovom daljem opstanku. Stanimo sad ovdje. Kako privući kukce? Sad nas gleda neko pa svi misle da treba kukce tjerati. Vi ste reagirali na Facebooku u zadnje vrijeme u vezi toga. Zašto privlačiti kukce i na koji način? Kukci su korisni u vrtu. Neki privlače, recimo, sadite razne vrste povrće koje vam privlače uši. Kukci onda jedu uši i na time način. To je onda hotel za kukce, je li tako? Vi pored škole ste to isto postavili? Da, u školi smo isto postavili hotel za korisne kukce. Kako izgleda hotel za kukce otprilike? To je jednostavna građevina, jel? Sa rupama. Od čega se izrađuje? Pa u biti smo unutra kao postavili smo trupce, u biti izrezane, ne znam, na neke veličine, izbušite rupe u koje onda mogu ulaziti solitarne pčele. Super. Solitarne pčele su dobre jer one više oprašuju, jel?
nego ove klasične. Da, zapravo solitarna pčela je jedna, vele da je učinkovitija 120 puta od pčele medarice. Izlazi puno ranije. Pčela medarica treba da je ono temperatura za 10 stupnja i da nije previše vjetrovito, dok solitarna vam je već u ožujku vani i odlučan je oprašivač za rano voće, kao što su marelice i breskve koje ranije cvatu, i za kruške, koje recimo kruška ima kiseli miris pa medarica ne voli krušku, ali zato onda u takve voćnjake stavite, ja osobno sam ove godine se uvjerila, imam hotel upravo usred krušaka, kruške unatoč mrazu, unatoč svemu lošem proljeću, znači kruške su bile krcate plodovima upravo zahvaljujući solitarnim pčelama. Postoji čak i privatnik, ja mislim, jedan koji daje tu uslugu. Da. Znači on dođe, pitate kakvu imaš sortu i on ti postavi uz tvoj voćnjak te solitarne pčele. Dobro, a ježurka, ježić što polazdan luta, zašto za njega ste izradili kućicu sa djecom? Ježevi su jako korisni isto tako u očuvanju bioraznolikosti. Mislim, oni održavaju tu ravnotežu između nametnika i štetnika, da tako velimo. Ježevi koliko god vole i bobice i svašta, oni su proždrljivi mesožderi koji se između ostalog hrane puževima, što zapravo svaki vrtlar će vam reći da ima, pogotovo ovih godina, znači sve više i više problema. Pa tako onda dobro je postaviti njima stanište preko zime gdje se oni mogu skloniti, mada je zapravo bilo jako zanimljivo. U sklopu ovog projekta smo i snimali jedan dodatni video u suradnji sa javnom ustanovom Međimurska priroda i došli su zapravo njihovi stručnjaci. Kada su pogledali imanja i zapravo okoliš koji radimo, veli niti čak posebno mi ne bi trebali kućice postavljati jer smo već napravili takvo stanište sa grmljem i slično. Ali ukoliko toga nema, apsolutno da postavljati. Zašto? Pa zato jer su staništa uništena. Znači, okoliš sam takav, konvencionalna poljoprivreda, nažalost, ono doslovno briše staništa, briše biljke, pa onda upravo ovakvim sadržajima pokušavamo ponovo vratiti ove organizme oko nas. Pa dobro, onako izgleda samo razumljivo. Ekološka poljoprivreda obnavlja staništa, dobra je za zdravlje životinja, dobra je za naše zdravlje, manje pesticida unosimo, ali zašto je nema više? Zašto je konvencionalna prevladavajuća? Pa ja bih rekla da je jako puno problema u samom sustavu, u našoj politici. Općenito, gledajte, mi danas nemamo dovoljno proizvodnje hrane u Hrvatskoj. To ne znači da mi to ne možemo napraviti, ali zapravo i društvena klima i zapravo jako loš prihod poljoprivrednika i zakoni koji ograničavaju sve skupa zapravo je na neki način smanjilo uopće poljoprivredu kao takvu. A kamoli onda ekološku poljoprivredu? Ekološki poljoprivrednici zapravo oni su više i zanesenjaci i žele time i više čuvati okoliš. Tako da zapravo jedan veliki dio njih koji to radi ne radi samo radi ekološke računice, nego zapravo jer želi svojim djelovanjem i doprinijeti promjeni svijeta na bolje. Da, kao recimo jedan koji mi je pričao da je dobio alergijski napad i onda je shvatio da ne može više špricati jer to nije više zdravo za njega. Dijana, vratimo se na neki od projekata prije. Meni je jako simpatičan bio onaj kad ste stvarali vrt oko škole. Koja je bila namjera toga i možete malo opisati kako se to prelilo znanje onda na roditelje i na volontere? Znači, zadnje smo radili školski vrt u osnovnoj školi Vratičanec. U biti je sam cilj toga da se lokalna zajednica kao u biti bi ja rekla na neki način probudi i da oni to sami u biti rade u svojim vrtovima. Znači, djeca su imale radionice, mi smo im pokazivali kako treba sijati, saditi i onda su to djeca doma prenosila na svoje vrtove, radeći ili sa roditeljima ili sa bakama i dedama, mada je većinom sa bakama i dedama. Bake i djedovi se sjećaju tog načina koji je prije postojao. Dobro, a zašto ste u sklopu ovog projekta posjetili Arboretum Opeka? Pa eto, kad je tema očuvanje bioraznolikosti, a rekli smo, znači, bioraznolikost sama takva postoji na više razina, tako je bilo zanimljivo, ovo je jedini tu zapravo arboretum u Hrvatskoj na kontinentalnom dijelu, a uključuje i brojne domaće vrste, ali isto tako, znači, brojne strane vrste unesene iz cijelog svijeta i održavaju se na jednom takvom sustavu. Tako je bilo zanimljivo zapravo učenicima pokazati da se kroz ovakav način može napraviti jedan zanimljivi veliki perivoj koji služi i u istraživačke i edukativne svrhe. A koje su bile pitanja za međimurske ekološke OPG-ovce? Što djecu zanima? Da li to oni promatraju OPG-ovci? To su oni koji se muče, koji su stalno u blatu i gnoju i na kraju neizvjesno je hoće li zaraditi. Kako je bilo taj susret sa poljoprivrednicima?
Pa u biti smo im pokazali da je moguće da znači, može uspjevati i bobičasto voće, ne znam, i lješnjaci, i da to u biti i zdravija hrana. Tako. Njima je bilo to zabavno. Koji OPG-ovi su sudjelovali? Da li ste imali različite i povrćare? Da, kako provodimo projekt kroz više godina, tako, a dobro, neke škole nam se ponavljaju u projektima, neke ne, ali zapravo gledamo da svake godine u Međimurju pronađemo 3 nova ekološka OPG-ova i onda zapravo ne samo da prezentiramo i učenicima i školama i roditeljima, ali onda i kroz društvene mreže malo da proširimo tu svijest da stvarno ekoloških poljoprivrednika ima, da su uspješni, da imaju odlične proizvode i da zapravo ekološka poljoprivreda nije takav tabu ili nešto nedostižno. Ili u konačnici da bi bilo i neisplativo. Zapravo i tekako može biti kao tako sve to skupa, a zapravo i pridonosimo boljem svijetu. Vi često upozoravate ljude da možda najsigurniji način da vjerujemo u ono što jedemo je da sami proizvodimo. To ne može baš svako. Međutim, one koji ima nekakvu mogućnost, kako ohrabrujete, motivirate ljude da to krenu? Pa da, eto, znači ono prvo i osnovno što dajemo ljudima u udruzi Biort je znanje. Mislim da je znanje i zapravo tu početnu motivaciju. Jer ljudi misle, nažalost, znanje je izgubljeno jer nekako generacije su se prestale baviti time i nemate više taj generacijski prijenos tog znanja. Pa tako ono što sam napravila je web stranica biovrt.com gdje do danas sam objavila preko 1000 tekstova o vrtlarenju, a i znači plus brojna predavanja koje radim preko diljem Hrvatske u suradnji sa raznim knjižnicama i institucijama i uz knjigu, znači vrtlarenje u skladu s prirodom. To je sve znanje i nekako, da, i uz društvene mreže koje potiče, koje daje ljudima onako nekako tu motivaciju krenite. Mislim da situacija u Hrvatskoj je zapravo tako da većina ljudi ili ima zemlju, ima, a ne žele ljudi raditi jer ili ne zna ili misle da se ne isplati. A to je mit koji zapravo isto tako treba razbiti. A drugo, još uvijek možemo doći do vrta ili se mogu unajmiti gradski vrtovi ili slično. Znači, mogućnosti ima. Samo treba ljude potaknuti, osvijestiti zapravo da je itekako bitno da hrana koju jedemo zaista bude nešto što može doprinijeti boljem svijetu. A mi zapravo svakim svojim izborom, svakom kupovinom itekako onda djelujemo na to. Dobro, to znači da i pronađemo lokalnog OPG-ovca koji je ekološki i da ga na taj način podržimo ako možemo kupovati za gotovinu, jer nažalost mnogi kupuju i na rate danas hranu. Da, apsolutno i stvarno je bitno da ta hrana bude i lokalna i sezonska, a isto tako da i mi proširimo svoje znanje pa da znamo da zapravo ne moramo čak niti imati zemlju i na balkonskoj dasci, na prozorskoj dasci se mogu uzgojiti čak i paprike i rajčice. Tako da je to samo malo znanja, malo poticaja i... Dijana, možete opisati malo ovu banku koju imate? Tamo znamo, u udruzi smo je snimali. Znači, to je jedan ormar koji krije mnoga bogatstva unutra. Puno staklenki krije, da. Da li to je trezor, da li imate šifru? Kako to funkcionira? Što unutra ima zapravo? Pa znači, kako je Silvija rekla, imamo oko nekih 600 vrsta, znači 150 mahonarki, možda nekih 100 do 200 rajčica. Svaka staklenka je označena, tako da mi, ili ne znam. Da. Dobro, kako se u drugim dijelovima Hrvatske, da li postoje ljudi koji to rade isto tako na isti način? Jeste li vi povezani? Zašto su ti sajmovi razmjene isto bitni sjemena? Da, postoje diljem Hrvatske nešto udruga koje se bave time i čak postoje isto uz našu isto tako neformalne banke sjemenja. Zapravo u Hrvatskoj čak bi ona tu spomenula i udrugu Rustika i Božicu koja je jedan veliki dio toga i započela, pa onda nakon toga, nakon nje isto tako izmak pred nekoliko godina pokrenuo svoju društvenu banku sjemenja. Zatim udruga Permakultura Dalmacija isto tako su počeli sa prikupljanjem. Znači, žao mi je sada ako sam nekog izostavila. Eko Krka Knin. Tako je, udruga Eko Krka Knin. Da, ona zapravo, da, oni nemaju banku sjemena kao tako, ali oni potiču zapravo edukaciju u Šibensko-kninskoj županiji i zapravo već 5 godina za redom organiziraju sajam razmjene sjemenja na koje zovu sjemenare i predavače da se osvijeste ljudi u njihovoj županiji, što je hvale vrijedno. Postoji li postoji li neka realna opasnost da će korporacije preuzeti monopol nad sjemenjem i zabraniti da čuvate ovako sjemenje? Tekako da.
Da. Evo upravo u ovom trenutku, znači, Europska komisija je predstavila novi nacrt direktive o sjemenu, o sjemenskom materijalu, u kojoj zapravo, evo sad, upravo mislim još uvijek iščitava se taj zakon i zapravo sve države daju komentare, pa tako sam ja u toj radnoj skupini Ministarstva poljoprivrede o davanju mišljenja Hrvatske. Ono što smo zapravo sad i sa europskim partnerima našli u zakonu vrlo je zabrinjavajuće, što se s jedne strane otvara put za iskorištavanje tih resursa, iskorištavanje bioraznolikosti i patentiranje, što znači zapravo put u biopiratstvo. A s druge strane, ograničavanje svih mogućih razmjena među poljoprivrednicima, bilo kakve zabrana monetarne razmjene ili razmjene većih... Koji su razlozi koji se navode da bi to trebalo uvesti, ta pravila? Pa najviše, naravno, ta sigurnost. Znači, pod okriljem biljnog zdravstva, pod okriljem sigurnosti hrane zapravo želi se sve kategorizirati, administrirati, napraviti masu tih registara, što će... A zapravo u konačnici upravo ta pretjerana administracija zabranjuje, odnosno obeshrabruje ljude da rade. Mislim da meni je jasno kada radite sjeme za velike sustave da to stvarno mora biti i certificirano i kontrolirano. U to nema sumnje. Međutim, ograničavati razmjene između malih poljoprivrednika i prirodnih subjekata u svrhu zaštite ovog, upravo zahvaljujući takvim akterima je sve ovo i sačuvano, ne zahvaljujući korporacijama. I sad odnosno pritiskivati da se i to zabrani bilo bi zapravo velika šteta. Dobro, ja uvijek prizivam zdrav razum, premda on u Hrvatskoj ne vrijedi puno, ali zdrav razum govori zašto u svakoj školi nemamo biovrt, zašto nemamo ovo u okviru neke te škole za život, da sva djeca znaju uzgojiti hrane, da ne misle da hranu dovoze aplikacije. Kako to proširiti? Može nekakva ovako vizija? Pa eto, znači mi smo već dosta poznati u Međimurju, što pišemo i projekte svake godine, stvarno pokušavamo uklopiti čim više možemo 2 škole, ali proširiti tu priču u Međimurju kroz projekte, kroz natječaj Ministarstva znanosti i obrazovanja. Ja sam nedavno i uputila upit, odnosno poziv školama. Sada je i natječaj da škole mogu zapravo napisati takve projekte i uključiti nas kao edukatore. Mi smo tu otvoreni, smo za suradnju, taj natječaj Ministarstva znanosti i obrazovanja za škole otvoreni do 30.9. I mislim da je zapravo vrlo bitno da i škole naprave tu inicijativu, da krenu uvoditi, da ne bi bilo situacija kao što ja vidim brojno puno na društvenim mrežama, dođe mi stvarno često da plaćam, ljudi mi pišu, eto, sad ubijam neke čudne crne stršljene, sad ubijam neke čudne muhe koje lete kao helikopter, to su sve korisni kukci, da, ljudi vele, kao pa moram tu ubiti iz opreza, nikad dosta. Znači, nama fali doslovno osnovno znanje o osnovnim oprašivačima, o osnovnim biljkama. Mislim, sramotno je što djeca znaju nabrojiti od prve ruke 5 brendova, pitaj 5 vrsta oprašivača, oni to ne znaju. Da, to je stvarno nešto na čemu moramo raditi. Vi ste obje ekološke poljoprivrednice. Što uzgajate? I kako to uspijeva? Ljudi ne vjeruju da mu nešto ekološki može uspjevati. To sve propada i ako se ne šprica i ne gnoji masivno, to je opće neko mišljenje. Čime se bavite? Evo, budem Dijana prvo dala red. Ja imam nasad lješnjaka, kako se zove. Zatim, prije 2 godine, 3 sam posadila mješoviti voćnjak. Znači, isto uzgajam krumpir, grah, ulje za bućino ulje i tako dalje. Ne prskam ničim, znači ne tretiram ništa. A vaši susjedi da li prskaju? Pa susjedi prskaju, nažalost. I onda morate raditi barijere, je li tako? Pa da, sadim nekoliko metara od međe, tako da nije na... Raste, sve može izrasti. Silvija, za kraj još jedna predrasuda. Ekološka poljoprivreda navodno ne može prehraniti ni Međimurje, ni Hrvatsku, niti čitav svijet. To konvencionalci često pričaju. Da. Zašto to nije točno? Pa evo, prvo što sam već i prije spomenula, znači, evo, konkretno sam pogledajte, u Hrvatskoj nije zapravo problem mogućnost uzgoja, nego svi ovi ostali, znači država mora stvoriti uvjete, taj proizvod mora biti cijenjeni, onda će biti proizvedeni. Ako razmišljamo, i tu možda je s jedne strane problem što smo ekološku poljoprivredu, ima jako puno razina ekološke poljoprivrede. Ako vi samo mislite da morate u toj ekološkoj prskati samo s nekim manje štetnim sredstvima, to nažalost je daleko od prave ekološke poljoprivrede.
poljoprivrede. Međutim, ako stvaramo bioraznolike sustave, kada vi na jednoj površini, evo što ja radim na svom imanju, imam mješovite voćnjake i zapravo između njih strahovito puno kultura sadim. Vi na toj jednoj jedinici površine nemate tu jednu kulturu koja je izložena svim mogućim... Tako je, da bi jedan nametnik došao. Tako je, i može vam doslovno nametnik i boli sve uništiti. Vi na toj jednoj manjoj površini uzgajate puno više toga i zapravo, što je nutritivno puno vrijednije, znamo da je konvencionalna hrana izgubila od 50 do 90% nutrijenata. U biološkoj čuvamo tlo, čuvamo bioraznolikost i uzgajamo ali žele svi da je jeftino, ali nažalost ne može biti. Hvala vam na sudjelovanju u emisiji. Nadam se da ćete ostvariti još puno projekata u drugim školama, u drugim županijama. A vama, poštovani gledatelji, poziv da i sljedećeg četvrtka u 15:35 gledate Zelenu liniju, koja je u Zagrebu, neka u petak, u subotu ujutro dođe kod Importane centra od 9 do 14 sati. Zelena energetska zadruga educira o solarnim elektranama. Ima i neko predavanje u ponedjeljak, ali to možete sve vidjeti na stranicama Zelene energetske zadruge. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.